Da brod koji tone napuštaju svi redom glavom bez obzira pokazuju posljednje sankcije Sjedinjenih američkih država firmama iz Republike Srpske. Polako je počelo ograđivanje ozbiljnih privrednika od sankcionisanih kompanija. Posljednji primjer je mikroelektronika AD Banja Luka, koja pokušava da izađe iz posla sa firmom Sirius 2010, koja je trebalo da uradi proces fiskalizacije u Srpskoj. Da su sankcije udarile sa svih strana, najbolje pokazuje primjer operatera fiskalnog sistema, odnosno konzorcijuma na čelu sa firmom Sirius 2010, koji je dobio posao fiskalizacije i zamjene fiskalnih kasa u Republici Srpskoj. S obzirom na gašenje računa Siriusa, banjalučka firma Mikroelektronika je odlučila da se povuče iz posla. U dopisu visoko rangiranog zaposlenog iz Mikroelektronike, upućenog servisima u Banja Luci, čelnicima Siriusa i članovima konzorcijuma, a koji je u posjedu BN televizije, jasno se navodi da Mikroelektronika želi sporazumni prekid ugovora sa konzorcijumom i povlačenje iz posla fiskalizacije. Poreska uprava je sklopila ugovor sa firmom Sirius 2010, čiji je vlasnik gospodin Reljin, inače sestrić od Dodikovog zeta Pavla Ćorovića, i ta firma Sirius našla se na crnoj listi pod udar američkih sankcija, zbog čega su je blokirani računi, i upravo s te američke sankcije, kao i razni sumnjivi i sporni poslovi između članova konzorcijuma, gdje je Mikroelektronika doveli do da dođe u pitanje projekat fiskalizacije u Republici Srpskoj. Postavlja se pitanje, ako je Sirius 2010 pod sankcijama, a Mikroelektronika istupa iz konzorcijuma, koliko je validan ugovor Poreske uprave Republike Srpske i ovog konzorcijuma? Ipak iz kompanije Sirius 2010 ili Nimbus Innovation, kako se sada zove, neće da priznaju probleme. Tvrde da je u pitanju samo preraspodjela posla. Operator fiskalnog sistema u Republici Srpskoj, čiji smo član, nesmetano obavlja sve povjerene poslove. Kada su u pitanju sami odnosi unutar konzorcijuma, koji je izabran za operatera fiskalnog sistema, značajno je naglasiti da su u toku razgovori o raspodjeli poslova između članova konzorcijuma i da nisu tačni navodi koji su se pojavili u javnosti da je bilo koji član istupio iz konzorcijuma, poručili su za BN i Siriusa, odnosno Nimbusa, kako se sada zove firma. Ono što nisu objasnili javnosti iz Siriusa je da iz konzorcijuma još niko nije izašao samo zato što oni to ne dozvoljavaju. Prema nezvaničnim informacijama BN televizije, Mikroelektronika se nalazi u pravnom vakumu. Sirius više zvanično ne postoji, ugašeni su im svi računi, tako da se nameće i pitanje pravnog legitimiteta konzorcijuma. Sva nastojanja Mikroelektronike da izađu iz posla završavaju se pritiscima i usmenim obećanjima da će posao neometano da se nastavi. O statusu i namjerama nosioca konzorcijuma mi ne možemo da odgovorimo ništa. O tome nemamo pravo da se izjašnjavamo, jer je u pitanju pravno lice sa kojim mi nemamo nikakve veze, osim što smo učestvovali na javnom pozivu kao dio konzorcijuma. Jedine informacije koje imamo su iz medija i nezvanične. Pitanje legitimiteta također nije naša nadležnost. Očekujemo zvanične stavove od nadležnih institucija, u ovom slučaju Ministarstva financija i Poreske uprave. Trenutno naša kompanija ne isporučuje kase, no nosilac konzorcijuma vam može dati odgovore na to pitanje, poručuju iz Mikroelektronike. Vukota Govedarica iz SDS-a podsjeća da su iz Ministarstva financija Sjedinjenih američkih država jasno rekli da će snositi posljedice svi koji budu sarađivali sa sankcionisanim firmama, pa i ne čudi postupak Mikroelektronike, a taj val ograđivanja će se prenositi i na sve ostale privrednike u Srpskoj. Mikroelektronika gleda kako će i na koji način da izađe iz tog posla, jer bi ona između ostalog mogla da sama sebe svojim činjenjem dovede u jednu veoma nezgodnu situaciju i praktično da ugasi svoje poslovanje. E sada je potpuno drugo pitanje, na koji način će se to izvesti. Da li će Mikroelektronika to uraditi tako što će javno objelodaniti ili će pokušati nekako što tiše da izađe iz tog posla, i naravno sada je u potpunosti jasno da će se to desiti. Dakle, Mikroelektronika će izaći iz tog posla, operator na čelu sa Siriusom neće moći da završi fiskalizaciju. Sam proces fiskalizacije u Srpskoj je od početka vrlo sporna tema. Kroz ovaj projekat svaki privrednik u Srpskoj moraće da umjesto dosadašnjih 9 maraka mjesečno plaća korišćenje elektronske fiskalne kase 29 maraka plus PDV, što znači ukupno 34 marke. Nosilac posla je firma Sirius 2010. Nameće se logično pitanje zašto privrednici skupo plaćaju nove kase, odnosno šta tačno znači subvencija za nabavku kasa i na koji način te
kase u stvari Sirius iznajmljuje privrednicima, što povećava mjesečne troškove. Poreska uprava Republike Srpske za sada na sva ova dešavanja, ali i na naš pismeni dopis, odgovara ćutanjem.